Bilijar klub Jedinstvo iz Stare Pazove danas je organizovao amaterski turnir u disciplini internacional, odnosno osmici. Ideja cijelog turnira je da se ljudi druže, da se upoznaju, da se omasovi ta kultura igre bilijara. Ovo je u principu amaterski turnir. Znači, nema profesionalnih igrača, ljudi dolaze pre svega da se druže ovdje. Iako nema profesionalnih igrača, mi imamo dobre igrače ovdje u Staroj Pazovi. Pravo ste, jeste. Mi imamo veoma dobre igrače, mogu slobodno to da kažem. Naš tim koji trenutno broji 10 igrača koji se takmiče na državnim prvenstvima, ima igrača koji su ušli u prvih 16, prvih 32 u Srbiji, većina je u prvih 64. Eto, to je jedan zaista lep uspeh, s obzirom da smo tek počeli da se takmičemo na tom nivou, na državnom nivou. Bilijar klub Jedinstvo postoji te godinu dana, a ovo nije prvi turnir ni prvo takmičenje koje organizuje. Tako je, bilijar klub postoji oko godinu dana i ovo je već, ne znam ni sam koji po redu turnir koji organizujemo. Turniri se organizuju u... Postoji nekoliko disciplina koje se igraju, to su osmica koja će se danas igrati, devetka i desetka. Pravo učešće na ovom turniru imali su svi ljubitelji bilijara koji se ovim sportom bave profesionalno ili amaterski.